Blizu 1500 osoba u Tuzli svaki dan u 12 sati čekaju svoj jedini obrok ispred vrata Narodne kuhinje Imaret. Jedna od njih je i Azra Hajrulahović, koja je korisnica Narodne kuhinje još od 2000. godine. Kaže da zasigurno ne bi imala šta jesti da nema ovog obroka. Ako ne bi bio zadovoljan kad nema šta da jede. Sve to što se sprema u Narodnoj kuhinji, svi građani Bosne i Hercegovine jedu tu hranu. Šta smo jeli za vrijeme rata? Narodna kuhinja Imaret trenutno ima 16 punktova u Tuzli, Lukavcu, Gračanici i Kalesi, a ukupan broj korisnika doseže 2500 ljudi. Prema riječima direktorice Mensure Husanović, trenutno postoji zahtjevi za formiranje punktova u mjesnoj zajednici Kiseljak, ali problem predstavljaju financije. Što se tiče te mjesne zajednice, dosta ljudi, mogu reći 60-70% ljudi iz te mjesne zajednice dolazi kod nas na kuhinju i sa Kiseljaka dođe ovdje, pa smo mi ovim putem želi da im pomognemo da otvorimo punkt u mjesnoj zajednici Kiseljak, da ne bi svaki dan plaćali jer ljudi imaju višečlane porodice, znači radi se o domaćinstvu sa 12-13 članova u jednoj porodici. Direktorica regionalnog odbora Merhamet kaže da 2017. godina prilično uspješno završena, a da tako planiraju i u 2018. godini. Jedan od noviteta je da je Narodna kuhinja Imaret uz pomoć donatora dobila mašinu za preradu mesa, koja će omogućiti da korisnici od sada imaju i suhe obroke tokom vikenda. 2017. godine za Kurban Bajram dobili smo više mesa nego što je potrebno za čitavu godinu za funkcionisanje, pa smo odlučili pomoću naših donatora da kupimo mašinu za preradu mesa, jer sam ja to već najavljivao da ćemo to uraditi, evo to smo uradili. Znači, naši korisnici do sad nisu imali suhe obroke, vikendom nisu, znači od ponedjeljka do petka je bila rana. Evo od ovog vikenda, sad od petka, naši korisnici će imati suhe obroke. Iz menadžmenta navode da im jedini problem predstavljaju financijska sredstva. Kažu da imaju podršku grada Tuzla i vlade Tuzlanskog kantona, ali da definitivno najveću podršku pružaju građani, koji na razne načine pomažu rad kuhinje. Također ističu da je s novom godinom počela i revizija članova, ali napominju da brisanja članova neće biti. Potrebno je samo da korisnici ponovo donesu potvrde kako bi mogli nastaviti primati obroke. Svi oni koji su u stanju socijalne pomoći mogu postati korisnici Narodne kuhinje. Korisnici mogu biti i penzioneri sa minimalnom penzijom, ali i osobe koje se vode u evidenciji nezaposlenih osoba na Birou za zapošljavanje.